S obzirom na to da je Solun 1997. godine odneo titulu Evropske prestonice kulture, jačanje saradnje sa njegovim kulturnim ustanovama od velikog je značaja za pokrajinu. Upravo sa tom misijom Pokrajinski sekretarijat za kulturu krenuo je u višednevnu posetu čelnicima Soluna. Tema naših razgovora jesu konkretni projekti, budući projekti koje ćemo realizovati, nadam se, u skorijem periodu u saradnji sa našim ustanovama, kada je u pitanju autonomna pokrajina Vojvodina, ali takođe i sa ustanovama iz centralne oblasti, odnosno centralne Makedonije. Dakle, napravit ćemo konkretne projekte koji će biti koprodukcijski, koji će zapravo promovisati na jednom mnogo većem nivou nego što je to do sada bio slučaj kulturu Grčke i Srbije. Miloševićeva ističe da se dobra srpsko-grčka saradnja oslikava i u pružanju podrške Grčkoj nacionalnoj zajednici u Vojvodini, sa ciljem da taj narod sačuva svoj identitet u Srbiji, te se tako u Novom Sadu, sada već tradicionalno, obeležavaju dani grčke kulture. Članovima sekretarijata danas su vrata otvorili viceguvernerka Centralne Makedonije i gradonačelnik Kalamarije. Ekstrovertnost. To je ono što ja savjetujem da Novi Sad ima kao buduća evropska prestonica kulture. Ono što vi imate kao pokrajina treba da pokažete cijeloj Evropi. Mi smo to uradili kada je Solun odneo tu titulu. Kalamarija sa Novim Sadom i čitavom Vojvodinom ima stvarno jedan bratski odnos. Mi se tako osjećamo, a verujem da i vi. Dobra današnja i buduća saradnja je upravo posljedica bratstva sa Vojvodinom. A bratstvo Srba i Grka je viševekovno i kao takvo ocrtalo je istoriju Soluna. Nedaleko od Bele kule, glavnog simbola Soluna, Srbi su svojevremeno imali svoju crkvu. Srpski vladari, kaluđeri, trgovci i studenti vekovima su šetali ovuda. A tokom Solunskog fronta grad je poprimio srpski karakter. Sve to govori o dugoj tradiciji bratskih srpsko-grčkih odnosa, koji će, kako je rečeno na današnjim sastancima, biti intenzivniji u godini kada će Novi Sad odneti titulu Evropske prestonice kulture. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Soluna, Milana Kvrkić.